Privrednici u distriktu Brčko kroz sistem privrednih podsticaja imaju subvencije kamata na privredne kredite u iznosu od 50%, subvencije na električnu energiju i vodu, stimulacije za izvoz, ali i za nova zapošljavanja. Međutim, kažu, značajni efekti nisu vidljivi. U resoru privrede u vladi distrikta naložili su hitnu analizu efekata podsticajnih mjera, dok gradonačelnik sa privrednicima traži rješenje za pokretanje privrednog sektora i za nove investicije. Brčanski privrednici ističu da je nesporno da se zakonske odredbe i pravilnici za privredne podsticaje godinama provode na području distrikta. Međutim, napominju i da dosadašnje mjere nisu dale značajne rezultate u privredi i da je stanje alarmantno. Niko ovdje u posljednje godine ne ulaže, nema stranih investitora, da i ne pominjemo, a nema ni domaćih investitora, što samo po sebi govori da nema ovdje nekih posebnih mjera koje bi dovele neke nove investitore. Odjeljenju za privredu distrikta Brčko pripremaju analize efekata podsticaja koji se brčanskim privrednicima dodjeljuju na temelju zakona o podsticanju privrednog razvoja. Jedan od prioriteta biće analiza programa samozapošljavanja. Kada budem imao te podatke, gradonačelniku i vladi Brčkog distrikta ću prezentirati te podatke i predložiti određene mjere koje bi trebalo poduzimati u narednom periodu. Ključ za izgradnju pozitivnog privrednog okruženja u distriktu je strategija za razvoj privrede i zakonski definisane podsticajne mjere koje će domaćim i stranim investitorima omogućiti ostvarivanje dugoročnih privrednih ciljeva. Znači, osnov, razgovori, prijedlozi, uvažavanje i na političkom nivou i na izvršnom ovom kad je pitanje vlada, a također i skupština, i hoćemo i poslanicima skupštine stari memorandum kao osnov da stavimo šta je to o čemu mi treba da razmišljamo kad je u pitanju Brčko distrikt. Ne možemo ništa uraditi sa nekim ad hoc rješenjima. Vi možete biti vrstan pravnik, napraviti zakon, ali on mora biti popunjen sadržajem koji će odrediti struka. U ovom slučaju nema boljih sagovornika u tom poslu od privrednika. Vlada distrikta Brčkoj i privrednici iz ove lokalne zajednice u 2017. ušli su sa jasno definisanim ciljem, a to je izraditi poslovni model koji će efikasno i jednostavno privući poslovne investicije i omogućiti otvaranje novih radnih mjesta.